vizije i misije Osijanja iz Vašingtona. Meni ova priča sa non-paperima odavde deluje kao neka vrsta bacanja prašine u oči sa ciljem da se skrene pažnja sa činjenice da Priština ima jedan destruktivan odnos prema dijalogu, da uprkos pozivima državnog sekretara Blinkena da Priština učestvuje na sastancima, da ima jedan konstruktivan doprinos i odnos prema dijalogu, Albin Kurti odbija da odlazi na sastanke u Brisel, Priština odbija da sprovodi elemente briselskog sporazuma i to treba na neki način zamagliti bacanjem prašine u oči javnosti. Sa druge strane, vrlo perfidan pokušaj da se na neki način problematizuju svi potencijalni srpski interesi koji u nastavku dijaloga mogu da se dobiju, tako što će se kroz različite non-papere banalizovati, provlačiti, izlagati jednom sudu kritike pre nego što se uopšte o rešenjima i diskutuje. Tako da nemam ličnu sumnju da ovakve ideje i inicijative u taktičkom smislu pre potiču iz krugova koji su više naklonjeni interesima Prištine. Što se tiče izjave Ramuša Haradinaja, ona podsjeća na činjenicu da se albanski političari kontinuirano takmiče među sobom u tome ko će da bude tvrđi prema Srbiji, tvrđi prema Beogradu, dok se, nažalost, neki srpski političari takmiče u tome ko će da se preporuči delu međunarodne zajednice u smislu toga da, eto, samo kada ne bi bilo Vučića, oni bi bili fleksibilniji, kada ne bi bili u opoziciji, oni bi činili ustupke i tome slično. Mislim da u Srbiji treba da nastavimo da radimo na građenju nacionalnog konsenzusa kada je reč o Kosovu i Metohiji i smatram da smo jednim ozbiljnim i otvorenim odnosom prema tome, uključujući i kroz unutrašnji dijalog koji je na inicijativu predsednika Vučića vođen u prethodnim godinama, dali svoj doprinos tome.